Evo jedan kratki video koji smo odlučili do mjesta Poljenice, Sejdić, da otiđemo da snimimo našeg jednog pravog čovjeka, domaćina, starog, hađiju, da mu Allah da svako dobro, koji je napravio gore jedan mali mejtef u kojem on obavlja 5 vakata namaza. Sejdić je malo mjesto, znači, koje broji jedno 8 porodica, 6 kuća. Pa je kod njih malo problem i doći zimi, to se slabo čisti, slabo održaje. Evo, to je taj mejtaf koji je hađa zagradio. Selam hađija, šta ima, kako si? Aleikum selam, rahmetullah, barakat. Alhamdulillah, evo, ovdje je naša mala kuća. Negdje, hađija, ti obavljaš ovdje sam ili da 5 vakat namaza? Jeste. Pa hladno, je li ti hladno? Ja učim ezan na podne, na kindiju, po noći ne dolazim sam ovdje, zato sam imao moždani udar, pa ne smijem sam hodat. A volio da imam i to nekoga, bar nekoga da sa mnom hoda, sa mnom ovdje dođe na namaz, jacija i saba. Koje su najvredniji noćni namazi. Pa molim Allah da mi omogući da ja budem, dok sam živ, obavljao bar ovi 2 namaza, veli, podne i kindi. Evo, ovdje ima malo deke, ovdje uključim da mi se malo ugrije dole za noge, tako da mi je lakše klanjati, toplije po nogama. Boga. Koliko ti, hađija, imaš godina? Sad je se navršilo tačno 84. je nastala sad od 2 mjeseca. Pa dobro je, mašala, dobro se držiš. Dobro je, alhamdulillah, hvala Allah, Allah daje pomoć, pa lakše ja moram sa štapom pomalo. Hodam, uglavnom, sve je u redu, malo, eto, imao sam možda na 2 godine, pa trošim tablete za to. I malo, eto, ima malo problema sa prostatom, pomoći malo više hodam, ali eto, dobro je, uglavnom dobro, sve dobro. I ti učiš ovdje ezan i sam klanjaš, nema neko da bude još s tobom? Pa nema, ja dođem ovdje, klanjam, većinom od farza, klanjam namaze, od farza, tako da ne klanjam sunnete, onaj, zato da se ne zabrijem puno ovdje, da ne odzemem. Evo sad ću ja učiti. Slažam malo. Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu ekber, Allahu ekber.
Hađija, jesi li ti sam ovaj objekat pravio metef ili... Ja sam organizovao ovdje da se napravi metef. Dok sam doselio ovdje, ja sam organizovao i braća su pomagala, svi su dolazili, pomagali, nije niko naplaćivao, a materijal sam dobio od Fadila i od... Munira. Munira. Yes. Ja, da Allah podari svako dobro. Allah i nagradio. Amin. I eto tako da smo uspjeli, alhamdulillah, da se to napravi. U proljeće se počelo, a u jesen smo već počeli klanjati u Medjevu. Mašallah. E sad ja posle namaza svako uzmem pa proučim po jednu stancu, dvije, koliko kad može, koliko kad onaj imam vremena da ne ozebe. Evo ja sam ovdje proučiti. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya qaumi la yasalukum alayhi mala in tanja illa Allah. Bima ana itaridil ladina amanu. Innahum mulaku rabbihim lakinni rakum qauman tajhalun. Mulgaiba pred gospodara svoga izići, ali ja vidim da ste vi narod koji ne znam. Ne kažem, u mene su Allahove riznice, niti meni je poznata budućnost. Ne, niti kažem, ja sam vam učiniti samo Allah. Ako bude htio, reče on, i vi nećete moći umaći. Da nam podari iskreno, da budemo iskreno robovali i da se dopadali i tražili milost Allahu da nam oprosti grijehe. Hađija, kako ti izdržiš to baš na ovakvoj hladnoći ovdje sad? Pa, da ti kažem, ako čovjek hoće i traži Allahova zadovoljstvo, ne smije onaj da se prepusti vremenu koje mu ne bi moglo omogućiti da klanja. Mi smo dužni da klanjamo, mi smo ratovali. Sad smo završili, možemo ići na kavu. Na hodniku, Hađija, kakve su to daske ti tamo, šta je to? Ono sam ja sebi za kabura utihtale, kako se kaže. Ja? To je za kabura kabura. Aha. To je bila jedna lijepa priča iz Sejdića. Iz malog sela Sejdić. Vidimo se ako Bog da neke druge prilike sa nekim drugim snimkom.